Globalni lider u proizvodnji krovnih prozora, danska kompanija Velux, prošle godine je proslavila jubilarnu 75. godinu od osnivanja Velux grupe. Tim povodom organizovan je globalni konkurs na kojem su učestvovali klubovi kojima je potrebno renoviranje klubskih prostorija, sa naglašenom potrebom za novim krovnim prozorima. Na ovaj konkurs prijavilo se mnoštvo klubova iz najrazličitijih krajeva sveta, a među njima našao se i AKŽ Spartak iz Subotice. Upravo je ovaj klub izabran kao jedan od retkih u Evropi, kojima je obezbeđena donacija u vidu od 6 krovnih prozora, zajedno sa njihovom ugradnjom. Čast da donaciju sprovede početkom ove godine, koja je ujedno i godina kada na srpskom tržištu proslavlja svoj jubilej, pripala je lokalnoj prodajnoj kompaniji Velux Srbija. Ova kompanija, poznata po visokom kvalitetu u izradi i inovativnom pristupu u poslovanju, pokazala je kako svojim društveno odgovornim aktivnostima unosi osveženje u svet mladih sportista. Sveta u život pod vašim krovom od 1942. godine.